26. maja ove godine u Zrenjaninu je održano republičko takmičenje iz istorije. Troje gimnazijalaca je učestvovalo, koleginice i ja smo vodili učenike, dvoje gimnazijalaca, odnosno Miljana i Teodor, su osvojili treće mesto na republičkom takmičenju, druga godina prirodno-matematičkog smera. To je veliki uspeh za gimnaziju, odnosno prvenstveno za njih dvoje, pošto im je Miljana je učesnica ranih republičkih takmičenja, Teodor mislim da je prvo republičko, ali to je veliki uspeh za njih zato što u konkurenciji od nekoliko 200 učenika iz cele Srbije oni su osvojili dva treća mesta. Mali broj stigne do republičkog takmičenja. Na opštinskom je najveći broj, a kako ide dalje takmičenje, broj učenika se nažalost smanjuje. Tako da je bilo, ja mislim... Koliko je bilo učesnika na takmičenju? Na republičkom je... 220 otprilike iz svih škola, srednjih škola i odnosno srednjih stručnih škola i gimnazije. I način bodovanja bio vrlo strog, jer maksimalni broj poena je bio 30, to je bilo prvo mesto, poen manje drugo i još poen manje treće mesto. Tako da je vrlo malo odlučivalo o tome da li će učenici biti plasirani. Ja se takmičim 5. razreda i izašla sam svake godine na takmičenje, tako da volim jednostavnu istoriju i volim da čitam o tome i sve vezano za njim. Pa ja onako volim istoriju, od 5. razreda uvijek sam imao dobre profesore koji su pričali o istoriji veoma na zanimljiv način.